Želimo vam dobro večer. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović ocijenila je posjetu Vašingtonu jako uspješnom, ističući da je važno da Srpska ima sagovornike u svijetu. Razgovarali smo o stanju u BiH i regionu. Razgovarala sam sa predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti i sa predstavnicima civilnog sektora i poslovne zajednice. Očekujemo uskoro i njihov dolazak u Republiku Srpsku i radit ćemo na tome, navela je predsjednica Srpske. Cvijanović je istakla da su stavovi predstavnika Srpske i stavovi američke administracije u nekim stvarima podudarni, a u nekim ne. Apsolutno se slažemo da je Otvoreni Balkan dobra inicijativa, ali se ne slažemo oko pitanja visokog predstavnika u BiH. Ali važno je da razgovaramo, istakla je predsjednica Srpske Željka Cvijanović. Dva helikoptera helikopterskog servisa Republike Srpske pomažu gašenju požara u Parku prirode Blidinje. Direktor helikopterskog servisa Boban Kusturić rekao je da je ukupno za vrijeme rada helikoptera na Blidinju na liniji požara ispušteno više od 100 tona vode. Istakao je da će helikopterski servis Srpske na Blidinju ostati do kada bude potrebe. Tomislav Zelenika, koordinator za let helikoptera u Parku Blidinje, rekao je da je linija požara duga 5 km. 2 km je sanirano, a 3 km su još aktivna, istakao je Zelenika. Pomoć helikoptera je od izuzetne važnosti, posebno gdje ljudstvo na zemlji ne može da dođe do vatre u borovoj šumi. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj posljednja 3 dana Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, Univerzitetskoj bolnici u Foči i u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini izvršeno je testiranje 444 laboratorijska uzroka, a virus korona potvrđen je kod 230 osoba. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske u posljednja 3 dana prijavljena su i 3 smrtna slučaja. Radi se o osobama starije životne dobi iz Banja Luke, Prnjavora i Novograda. U nastavku emisije o aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Grad Istočno Sarajevo predvidio u budžetu sredstva za nabavku buldoždera namijenjenih komunalnim preduzećima Pale i Trnovo. Koliko velike vrućine utiču na zdravlje stanovništva i na koji način se ponašati u tim situacijama, pitali smo ljekare Doma zdravlja Pale. U emisiji Put grada razgovaramo sa Sretkom Vuksanovićem, koordinatorom omladinskog pogona i trenerom seniora, kadeta i predpionira u fudbalskom klubu Romanija o rezultatima ovog kluba u prethodnom periodu i predstojećoj takmičarskoj sezoni. Grad Istočno Sarajevo predvidio je u budžetu sredstva za nabavku buldožera za razgrtanje otpada i ravnjanje terena namijenjenih komunalnim preduzećima Pale i Trnovo, koji upravljaju deponijama da bi pomogao rad i njihovo funkcionisanje. Izjavio je vršilac dužnosti direktora preduzeća Komunalno iz Pala Bogdan Klačar. Klačar je rekao da je projekat čiji su nosioci Grad i Razvojna agencija Istočno Sarajevo upućen prema Fondu zaštite životne sredine Republike Srpske, od kojeg se očekuje 100.000 maraka, dok će grad da obezbijedi 75.000 maraka i iz tih sredstava će se izvršiti nabavka 2 nova buldoždera. Dodao je da je prije realizacije ovog projekta Grad Istočno Sarajevo financijski pomogao paljansko preduzeće Komunalno i u vezi sa izradom projektne dokumentacije, obezbeđenju dozvola za rad i finansiranju redovnog godišnjeg monitoringa ekoloških parametara. U prethodnih nekoliko godina sve više je prisutan porast visokih temperatura na području opštine Pale koje utiču na zdravstveno stanje stanovništva. Pravovremene mjere mogu smanjiti broj oboljelih i umrlih od vrućina i ublažiti sve moguće negativne posljedice na zdravlje. Sa visokim ljetnim temperaturama u Palama se istovremeno povećao i broj oboljelih od COVID-19. Stručno medicinsko osoblje hitne pomoći Doma zdravlja na Palama svakodnevno je na raspolaganju pacijentima kako bi im pružili adekvatnu prvu pomoć. Jedan od dežurnih ljekara u hitno medicinskoj pomoći Doma zdravlja na Palama, Dragane Simić, istakla je da visoke vremenske temperature kod stanovnika Pala sve češće izazivaju različite zdravstvene tegobe, najčešće se manifestuju kod starih pacijenata sa kardiovaskularnim tegobama i povišenim krvnim pritiskom. Simić je napomenula da se u hitnu pomoć Pale najviše javljaju pacijenti sa neurološkim tegobama.
Uglavnom su to pacijente koji imaju usled ovih povišenih temperatura učestale vrtoglavice i to su najučestaliji znači, pacijenti ovdje. Što se tiče kardiovaskularnih pacijenata, uglavnom su to pacijenti koji imaju poremećaje lupanja, se osjete kao lupanje srca, znači aritmije i ovi pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom, to su najčešće simptomi glavobolje. Sa glavoboljom i znaju, znači koji već redovno uzimaju terapiju za krvni pritisak i onda oni osjete te simptome učestale vrtoglavice i učestale glavobolje. Nerijetko se ljekarima hitne službe na Palama obraćaju pacijenti sa simptomima napada, panike i straha. Da bi se bolje osjećali i sačuvali svoje zdravlje, Simić je naglasila da je potrebno unositi dosta tečnosti u organizam, više vremena provoditi u rashlađenim prostorijama, naročito u period od 10 do 17 časova kada je prisutan najviši stepen zračenja. Pa uglavnom su to pacijenti kojima mi savjetujemo, znači da se u ovim toplim danima sklanjaju i da izbjegavaju boravak na otvorenom prostoru. Uglavnom su to period od 10 časova ujutro do 17 časova posle podne i da uglavnom su to pacijenti koji imaju osjeti neki strah, boje se od posljedica, koji su već duži vremenski period hroničari i onda oni dolaze tu gdje i mi ukazujemo prvu ljekarsku pomoć u našoj službi. Mala djeca, pa slabije. Uglavnom su to stariji bolesnici preko 65 godina. Većina stanovnika Pala ističe da visoke temperature često iscrpljuju, ali da ipak pronalaze adekvatne načine kako da se rasladi i daju sebi oduška. Je li vruće za početak? Jao, jeste puno. Kako se vi borite sa vrućinama? Tamo mi je klima malo, tamo malo ovamo, ali teško je baš. Na koji način se ti boriš sa visokim temperaturama? Pa da, jeste onaj vruće, ali evo recimo, znači ide se na bazene pa se pliva, pa se tako na neki način rashladi, ide se na jahod na gore isto tako, ima vjetra i tako se opuštam. Je li vruće? Pa jeste vruće. Evo danima već pijem vode i dalje ne mogu da se rashladim. Jedem sladoled svaki dan, evo jučer sam došla sa mora, bilo je prevruće, presjedla sam u apartman koliko je bilo vruće. Dobro, a gdje je toplije, na Palama ili na moru? Pa na moru je isto bilo jako toplo, 42 stepena je bilo jedan dan, ali u Palama isto jako sparno. Kako se borite sa vrućinom, kako se rashlađate? Odlično, prelijepo je ovdje, uživamo. Odakle ste? Iz Holandije. Iz Holandije, koliko ćete ostati ovdje? Još 2 sedmice. Dobro, temperatura u Holandiji na Palama? Momentalno u Holandiji 21 stepen. Znači ovdje ipak prijatnije. Neko šta? Ranko, reci mi, je li vruće? Pa jeste, ono, manje više, zato što ima teških vrućina. Ja se izboravam s njima tako što bježim u hlad, rashlađujem se, pijem hladne sokove, sladoledi i bazeni. Gdje će momku biti vruće? Ubijeđen sam da oni koji žive zdravo, koji žive normalno, podnose vrućine. Neko večer sam sa balkona, kad je ono bilo najtoplije, snimao radnike koji rade. Znači, ko živi zdravo, ko se hrani zdravo, onaj, ko se oblači pravilno, taj će i da podnosi ovu vrućinu. Dobro, kako se vi rashlađujete po ovim visokim temperaturama? Sok od ruže hladan, to je idealno, a ostalo je hvataj se hladovine i naravno još jednom potenciram oni koji žele da žive zdravo, samo neka poštuju pravila i to je to. Ja se ne borim, ja uživam. Na koji način uživate? Apsolutno, ja sam se rodio da uživam, nisam se rodio da se borim, dakle ne želim ništa da se borim, samo da uživam i preporučujem svima da uživate. Vidiš, šta nam je Bog dao ljepotu, uživati nego šta? Dobro, ali evo kad je malo vruće, kako se sklonite, kako se rashladite? Sklanjam se, uživam na ovoj vrućini. Meni ovo nije ništa specijalno, ovo je taman, onako, super. Možda još da je koji stepen toplije, ne bi bilo loše. Prema riječima medicinskih radnika Doma zdravlja iz Pala, broj oboljelih od COVID-a se povećao u ljetnom periodu. U zavisnosti od kliničke slike oboljelog, medicinsko osoblje svakodnevno ulaže napore da pacijentima pruže adekvatnu pomoć kako bi oporavak bio što efikasniji. Blaža je klinička slika, to su pacijente znači, sa povišenom tjelesnom temperaturom tu negdje do 38 stepeni, znači to su simptomi malaksalost, bolove u zglobovima i uglavnom žali se na bolove u grlu. Znači ono što nama trenutno tu najveći priliv u službi hitne medicinske pomoći jeste povišene temperature. Preko vikenda čak smo imali dnevno i do 70 pregleda, od toga je preko 80% bilo povišene tjelesna temperatura i imamo čak i potvrđenih slučajeva COVID-a koje to oni prijavljuju u službu porodične medicine i mi dalje vršimo prijavu u službu HES-a.
povućujemo pacijente zavisno u kakvom opštem stanju trenutno, uključujemo ili terapiju ili upućujemo na dalju dijagnostiku laboratorija RTG pluća i upućujemo na službu porodične medicine gdje oni vrše prijavu u HES, a HES vrši prijavu komunalnoj policiji koja dalje sprovodi kako oni način izolacije. Sve zavisi od kliničke slike i u tom vremenskom periodu kakva je klinička slika, toliko koliko će u izolaciji biti. Da bismo se pravilno zaštitili od COVID-19, potrebno je da često i temeljno peremo ruke, nosimo zaštitnu masku i držimo distancu u razdaljini od 2 metra. Pridržavajući se navedenog, štitimo ljude oko sebe od virusa koji izazivaju prehladu, gripu i COVID-19. U nastavku emisije Puls grada govorimo o sportu. Fudbalski klub Romanija Ispala u prethodnom periodu u svim takmičarskim kategorijama bilježi zapažene rezultate. Tim povodom ugostili smo Sretka Vuksanovića, koordinatora omladinskog pogona i trenera seniora, kadeta i predpionira u fudbalskom klubu Romanija. Gospodine Vuksanović, dobro veče i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Dobro veče vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Evo da nas podsjetite kakve rezultate je u prošloj sezoni fudbalski klub Romanija ostvario, prije svega seniorskim, a i ovim omladinskim kategorijama. A što se tiče seniorskog tima, ostvarili smo, završili smo sredini tabeli, što je bio cilj kluba zadnje dvije godine, znači takmičimo se u drugoj ligi Republike Srpske i cilj kluba je bio ostanak u drugoj ligi Republike Srpske, što smo to i ostvarili. Znači za ubuduće vidjet ćemo, nadam se jednog dana da će fudbalski klub Romanija igrati na većem nivou. Kad su pitanje omladinske kategorije? Što se tiče omladinske kategorije, znači sada imamo sve selekcije što se tiče najstarije. Ove godine možemo da napravimo i juniore, znači posjedimo sa juniorima koji su najstariji i do ovi najmlađi koji su tek počeli. Znači, fudbalski klub Romanija može da računa na sve selekcije što se tiče takmičenja u bilo kojoj ligi. Gdje se takmiče ove omladinske kategorije? Omladinske kategorije, znači što se tiče kadeta, moraju da se takmiče u Republici Srpskoj. Pored toga igraju i kanton Sarajevo, znači kadeti imaju dva takmičenja, a ove mlađe kategorije, one se takmiče u kantonu Sarajevo. Evo, vašim dolaskom na mjesto trenera u Romaniju, i evo, vi ste i koordinator za omladinske kategorije, nekako se vratio fudbal, da kažemo, upale i na teren fudbalskog kluba Romanija Vlajko Petrović. Koliko danas trenira omladinac? Pa danas, evo, kao što rekao, dvije godine postojanja omladinskog pogona kojeg nije bilo odavno, znači za dvije godine sada imamo oko 150 dječaka. 150 dječaka plus znači seniore prvi tim, koji brojimo 25. Kakve uslove trenutno imate i evo neki planovi za predstojeću sezonu, imate li uslove za treninge, takmičenja? Pa što se tiče uslova, što se tiče prvog terena je tu, on je veoma dobar što se tiče vrućina i ovako mi koliko toliko nastojimo da ga održavamo i u zadnje vrijeme ja mislim da nije bio nikada bolji teren, a što se tiče dalje za uslova za rad i to ako mislimo da klub Fudbalski klub Romanija i domaćinski pogon napreduje da ima bolje rezultate, naravno pod broj jedan je infrastruktura kluba da bude svima bolji, pogotovo našoj djeci, budućnost djeci, kažem, treba svi da poradimo na tome, prvo mi kao treneri da naša djeca budu zadovoljna, da dolaze zadovoljni na treninge, da odlaze zadovoljni sa treninga, da jedva čekaju kada će da bude sljedeći trening, a zato moramo svi da se udružimo, da pomognemo sportu, pogotovo fudbalu. Znači, pod broj jedan, znači ta infrastruktura. Prije nekoliko dana znam da je uprava kluba imala sastanak sa načelnikom opštine Boškom Jugovićem, ja nisam prisustvovao na tom sastanku, ali sam čuo da je bilo lijepi pozitivnih stvari što se tiče toga za budućnost. Od Fudbalskog saveza dobili smo zeleno svjetlo da se pravi pomoćni teren sa vještačkom podlogom. Znači na nama je samo da obezbedimo zemlju i zemljište gdje možemo da napravimo da i krenemo izgradnju tog terena. I sa tog sastanka čuo sam da je načelnik opštine dao zeleno svjetlo i obećanje. Imamo punu podršku što se tiče izgradnja pomoćnog terena sa vještačkom travom. I nadam se da fudbalski klub Romanija u skorije vrijeme da će moći da računa na pomoćni teren. Evo, trenirate, već su krenule pripreme za predstojeću sezonu. Kakva su očekivanja, kakva je konkurencija? Da li možda planirate i plasman u veći rang takmičenja? Ove dvije godine, kao što sam rekao, bio je cilj ostanak. Ove godine smo ušli sa malo većim ambicijama.
što je i normalno, već smo upoznati sa ligom, već smo upoznati sa nekim klubovima, mi znamo koliko vrijedimo i koliko možemo, naravno uz malo ozbiljnije i malo više discipline možemo da uradimo i da jednog dana Romanija bude u većem rangu. Naravno, ja kažem, opet je ovo amaterski fudbal. Moji igrači, momci, svi rade, imaju obaveza i opet, pored toga, nađu vremena i prostora da dođu na treninge, da treniraju koliko toliko redovno i odigraju utakmice. Opet mogu da kažem da ima momaka koji voli i koji hoće i koji jednog dana da igraju na nekom većem nivou. Nadam se da će tu skorije vrijeme i da bude. Evo, spomenuli ste taj veći nivo. Opšte je poznato da ste vi čovjek koji se profesionalno bavio fudbalom, imali ste i impozantnu inostranu karijeru, tako da kažemo. Ima li na našim terenima trenutno nekih omladinaca koji bi možda jednog dana mogli da igraju za jedan Toulouse, Antwerpen i tako dalje? Pa vjerujte mi, evo sad već trenerskim poslom se bavim evo 11 godina. U svakim selekcijama, u svakim kategorijama ima onaj po 2-3 dječaka. Ja kažem, talent mora da se rodi, to se rađa, to ne može niko napraviti, ali sa radom i, kao što sam rekao, na nama je trenama da to radimo, da djeca ne odustaju, ono kad im je najvažnije u 15-16 godini, nego da pokušamo da zadržimo dječake, da je, kad im je najvažnije da nastave, da pokušaju nešto da urade što se tiče da igraju nekad i profesionalno fudbal, ali ja kažem, uz pomoć trenera, uz pomoć sportskih radnika, uz pomoć ljudi okolo opštine, sve okolo se okružuje jedan sportski kolektiv, možemo da se nadamo, ne može preko noći ništa da bude za godinu dvije, neka bude za 10 godina neki profesionalac kao što smo bili sa naših prostora, ja mislim ima, da nekoga ne zaboravim, 5 sa Pala koji se bavili profesionalnom fudbalom i koji još neki se, koji se i dan danas bavi, znači jednog dana očekujemo da opet bude neko naš nasljednik. Kako je to bilo nekada, kako sad, evo, s obzirom na uslove, evo, kad ste vi počinjali, jesu uslovi bili bolji i loši i šta je to bilo što vas je, kako bi reklo, odskočna neka daska koja vas je vinula u te neke profesionalne vode? Pa ja kada sam počeo kao dijete, znači počeo sam sa svojih 7 godina, znači ukupno evo, sada mi je 43 godine sam u tome, u fudbalu. Nismo imali baš sjajne uslove što se tiče terena i toga, trenirali smo na svakakvim terenima. Što se tiče danas i današnjih uslova, pogotovo u svijetu, u Europi, vidjeli ste sami, svaki klub ima po 7-8 terena gdje rade sa djecom, gdje djeca napreduju, gdje prave profesionalne ugovore, to, znači to treba da dođe ovdje kod nas i na našim prostorima, da bilo, ne kažem ja, ali treba se, malo smo zapostavili što se tiče sporta, ne samo fudbala, nego cijelog sporta smo zapostavili, to stavili smo drugi plan, gdje ne bi trebalo, ja kažem danas, evo sa svojih 50 godina, ja sam u sportu, to jest u fudbalu, i nastojim i trudim se koliko toliko da pomognem našoj djeci za budućnost, za razvoj sporta i pogotovo fudbala, koja je najvažnija sporedna stvar na svijetu. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru, evo svako dobro u budućem radu, evo da se budu rezultati što bolji i evo da vas vidimo čim prije tim bolje ovdje opet da pričamo o nekim lijepim stvarima. Hvala i vama, prijatno. U nastavku emisije nekoliko aktuelnosti iz drugih opština i gradova Republike Srpske. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević i predstavnici Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica danas su potpisali ugovore sa 7 korisnika na osnovu javnog poziva za rekonstrukciju i obnovu stambenih jedinica s ciljem povratka u ovoj godini na područje Republike Srpske. Korisnicima će biti dodijeljen građevinski materijal koji će koristiti za obnovu i rekonstrukciju stambenih jedinica. Porodice, povratnici na područje opštine Vlasenica zadovoljne su i zahvalne opštini Vlasenica i resornom ministarstvu Federacije BiH što će dobiti građevinski materijal za obnovu i rekonstrukciju kuća. Zovem se Sanad Malcinović, dolazim iz Džamđića, potpisali smo ovaj ugovor za nadogradnju, to imam sprat da uradim u kući. Živim sa dvoje djece i sa ženom, nezaposleni smo i
ne znam što da kažem, ovaj nam paket pomoći dobro dođe. Ja sam Devla Čatić, ja sam iz Vlasenice, iz grada. Ja želim da se zahvalim federalnom ministarstvu i opštini Vlasenice koje su došle do pomoći da nam pomognu da se to odradi, da se to realizuje. Kod mene je komplet kuća čitava, od temelja do kraja. Tu sam sa roditeljima živjela u kući, malo nas je više, ali najveći mi je problem bio što imamo dijete s posebnim potrebama, pa su te umalo, zbog toga sam tražila da se rastereti kuća, baš zbog tog dijeta. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević zahvalio je za saradnju Ministarstvu raseljenih osoba i izbjeglica Federacije BiH, istakavši da će opština Vlasenica nastaviti realizaciju projekata koji će unaprijediti uslove života stanovništva. Današnjim ugovorima koji su potpisani sa 7 povratničkih porodica bit će dodijeljeni paketi građevinskog materijala za obnovu i rekonstrukciju stambenih objekata, naveo je Kraljević. Uglavnom su svi na seoskim područjima, osim jedne porodice koja je ovdje u sastavnom dijelu grada. Drago mi je da smo još jedan projekat realizovali zajedno sa federalnim ministarstvom, inače sa kojim ja kao načelnik i opština Vlasenica imam izuzetnu saradnju i moja zahvalnost njima jeste u tom pravcu i razumijevanju kad su pitanje ove porodice, ova populacija, znači oni pomažu koliko je gotovo moguće, naravno sve se radilo u skladu sa zakonom, formirana je rang lista. Kako su njihovi saradnici izašli na teren, formirali su komisiju koja je obavila svoj dio posla i napravili su tu rang listu konačno koja je završena. Evo, kako smo dobili informaciju, svake godine se radi ovakav paket i ovaj paket važi za ovu i za iduću godinu. Nadam se da će ljudi koji su dobili, korisnici, domaćini, da će uspjeti ove godine da to realizuju. Ovdje smo imali priliku još da razgovaramo oko nekih drugih stvari, znači kako na koji način da se pomogne kad je u pitanju i sama realizacija tog projekta. Shvatili smo spremnost ministarstva, to jest ministra da se i na taj način pomogne. Naravno, opština Vlasenica će pomoći sve što je u opisu njenom, to je ono što se odnosi na ugovor. Znači uvijek smo tu da radimo zajedno, da pomažemo i jednostavno zajedno možemo sve probleme prevazići. Ja sam sigurno ne mogu ništa uraditi bez ministarstva ili obrnuto, jednostavno tražimo poštovanje i uvažavanje svih institucija i tako ćemo olakšati muku i probleme ovih ljudi koji su u problemu. Prema potpisanim ugovorima, opština Vlasenica ima obavezu da obezbijedi odgovarajuća planska dokumenta, odobrenja i saglasnosti, naveo je načelnik Kraljević. Kada je riječ o javnom pozivu i rang listi korisnika donacije građevinskog materijala za rekonstrukciju i obnovu stambenih objekata, to je u nadležnosti Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica, kaže Emira Mešić, predstavnik Federalnog ministarstva. Potpisali smo 7 ugovora sa korisnicima po javnom pozivu Federalnog ministarstva za obnovu i rekonstrukciju stambenih jedinica na području opštine Vlasenica. Inače, naše ministarstvo svake 2 godine raspisuje javni poziv, koji tekst javnog poziva možete naći na našoj web stranici i konačnu rang listu za opštinu Vlasenica. Na konačnoj listi se nalaze korisnici koji ispunjavaju zakonom propisane opšte i posebne kriterije. Isto tako da napomenem da se radi o paketima, svaki korisnik ima različitu potrebu. To zna naš Osijek za tehničku pripremu pomoći jer je inženjer došao na teren i on je sam procijenio šta kojem korisniku treba. Uglavnom korisnici su u obavezi da zaprime građevinski materijal, da ga ugrade ukoliko ne mogu iz nekih opravdanih razloga, da ga uskladište, da ne bi propao, da se ne bi došlo do otuđenja i da ga ne odvuku na neku drugu lokaciju. Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica, navela je Mešićeva, svake 2 godine raspisuje javni poziv za rekonstrukciju i obnovu stambenih jedinica s ciljem povratka izbjeglih i raseljenih lica. U okviru dvodnevne manifestacije Lučini književni susreti u Narodnoj biblioteci u Vlasenici promovisana je knjiga Hristova jagnjad autora Aćima Todorovića. Hristova jagnjad je zbirka poezije kombinovana sa istorijskim proznim tekstovima određenih događaja i stradanja srpskog naroda u 20. vijeku. Todorović je rekao da je Udruženje književnika iz Srbije Sunčani breg dodijelilo prvu nagradu knjizi Hristova jagnjad za najbolju knjigu u ovoj godini.
Knjiga Hristova jagnjad je zbirka poezije kombinovane sa istorijskim proznim tekstovima određenih događaja i stradanja srpskog naroda u 20. vijeku. Napisao sam sonetni vijenac posvećen jasenovačkim mučenicima, pomenuo Rogosiju, gdje se nalazi spomen obilježje za 29 poginulih boraca Vojske Republike Srpske, Koričku jamu, Prebilovce, bombardovanje Srbije, Oluju i mnoga druga stratišta, naveo je Todorović. Todorović je i predsjednik Vlasenečkog književnog kluba Luča, koji je organizovao manifestaciju Lučini književni susreti, koja je ove godine bila veoma uspješna, ocijenio je Todorović. Vlasenica je bila zaista književna Vlasenica, gdje bi Republika Srpska, čak i druge zemlje u okruženju zavidjele našoj organizaciji i druženju. Čuli smo zaista pregršt dobrih književnih ostvarenja naših gostiju, također naših članova književnog kluba Luča, zatim oni koji su nam pomogli u smislu tom kulturnom, kao i u tim etno i muzičkim numerama koje smo pravili u međuvremenu nastupa naših stvaralaca i naravno svih onih ljudi koji su nam pomogli na određen način, od medija do javnih ustanova ili udruženja koji su nam pomogli u organizaciji ovih susreta. Tako da kad se saberem utiske, mogu da kažem da je to zaista jedan sami vrh i šlag bio na sve naše trudove koji smo radili i imali u proteklom periodu da ovo napravimo. Značajno mjesto u Lučinim književnim susretima zauzela je promocija Todorovićeve knjige Hristova jagnjad. Sa stanovišta književne istorije, knjiga je vrijedna dokumentarna građa, kaže jedan od recenzenata, profesor Miomir Milinković iz Beograda, predsjednik književnog društva Sunčani breg, koje je dodijelilo prvu nagradu knjizi Hristova jagnjad kao jednoj od najboljih knjiga u ovoj godini. Knjiga je zaista sa stanovišta književne istorije vredna dokumentarna građa. Svedočanstvo istorije, svedočanstvo stradanja srpskog naroda i srpske Golgote tokom 20. veka, od Prvog svjetskog rata pa do najnovijih dana, a sa stanovišta umjetničkog vrednovanja i književno-kritičkog i teorijskog i estetskog vrednovanja, to je vredan doprinos književnosti uopšte. Dakle, Aćim Todorović je ovom knjigom stao u red velikih pesnika koji su ovekovečili Golgotu srpskog naroda, kao što je Desanka Maksimović, Branko Ćopić, Skender Kulenović i da ne nabrajam dalje. Dakle, jedna knjiga zaista vredna pažnje. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević financijski je pomogao izdavanje knjige Hristova jagnjad. Istakao je da ovakvo djelo treba da ode u istoriju jer govori o strašnim stradanjima Srba. Jednostavno, knjiga je odlična, fantastična. Ja preporučujem da svi koji imaju priliku da uzmu ovu knjigu, da pročitaju, jer zaista ima šta da se pročita, ima šta da se čuje, nauči iz ovoga svega, da se izvuče određena pouka koja sigurno će ostati dubok trag u svakom pojedincu. Ja kao načelnik sam maksimalno ispratio ovo njegovo djelo i uvijek ću to raditi, uvijek sam radio i potrudit ću se da na što više adresa ova knjiga stigne tamo gdje treba, jer zaista mislim da je bitno da se ona kao takva čita i da što više ljudi na što više adresa, pa naravno i u škole, ustanove, biblioteke, da se nađe ova knjiga, jer zaista opisuje ono što je jako bitno i ono što ne smijemo nikada zaboraviti, a to je naša istorija koja je bila prilično teška, gdje srpski narod kao takav se napatio, namučio da bi opstao, ali evo danas imamo situaciju da o tome neko slobodno piše bez ikakvih posljedica, da ode u istoriju ovakav dokument i meni zadovoljstvo sam bio što sam po to ovdje, čestitamo i hvala puno. Tokom 11. Lučinih književnih susreta u Vlasenici dodijeljene su dvije povelje Vlaseničkog književnog kluba Luča. Dobitnici ovogodišnje povelje su Momčilo Golijanin, književni kritičar iz Nevesinja, i Zdravko Zgonjanin, književnik iz Bijeljine. Zdravko Zgonjanin, koji je i sekretar Udruženja književnika Republike Srpske, ocijenio je da Lučini književni susreti imaju veliki značaj za sve koji se bave pisanom riječi. Ovo je nadahnuće, jedna zanos, jedna duševna hrana, a pogotovo kad dođemo u mjesto kad nas ljudi prihvate kao prijatelje, ne samo kao pisane, kao prijatelje. Mi smo prijatelji prvo pa onda i pisci. Ovo u
Vlasenci što su pripremili, stvarno to je jedan dirljiv događaj za nas koji smo danas ovdje. Vlasenica zaslužuje posebnu pažnju što okuplja pisce iz Republike Srpske, iz Srbije, pa možda i šire. Ovogodišnji 11. Lučani književni susreti u Vlasenici okupili su brojne poslanike pisane riječi iz Republike Srpske, Srbije i Crne Gore. Izuzetno sam zadovoljan što se tiče organizacije udruženja Luča. Upoznao sam neke nove istorijske momente. Danas sam jednostavno saznao o stradanju jedne divizije, drugog poziva Šumadinske divizije na Javoru. Posjetili smo i manastir Lovanju, jednu veliku svetinju, tako da sam baš prepun utisaka, prezadovoljan sam. Vlasenica nosi nešto posebno zato što verovatno ima ljude koji umeju to da predstave na takav način. Pored toga što se sastajemo mi pesnici i govorimo poeziju, što se najčešće dešava u drugim društvima, ovdje se vodi računa o znamenitostima ovoga kraja. Ovo ima neki širi edukativni karakter. Mi ponesemo neko znanje o nečemu širem što se događalo ili događa na ovim prostorima. Sviđa mi se jedno dostojanstvo sa kojim se vode ovi susreti. Iako sam veoma spontana i nisam teatralna, ali ipak neke stvari kada se da nivo, onda to prosto uozbilji i one neozbiljne ljude. Pošto su pesnici deca i oni bi mogli pomalo da se ponašaju razmaženo, ovakav neki protokol ih prosto uvede u jedno, da bi se nešto zvalo kulturno događanje, ono zaista mora biti kulturno i to je u Vlasenici uvek tako. Manifestacije Lučani književni susreti u Vlasenici, osim književne večeri i promocije knjige Hristova jagnjad autora Aćima Todorovića, pratio je bogat istorijski i kulturno-zabavni program. Pokrovitelj manifestacije su opština Vlasenica i načelnik opštine Miroslav Kraljević. Put grada je završen. Večeras od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje emisije Seoskim sokacima. Hvala za pažnju i ugodno večer.